S druge strane, Dinamo čekanjima dobro poznato lice. Donedavni modri Marko Tolić najbolji je asistent Slovana ove sezone s 9 asistencija u svim natjecanjima. Marko nam se javio uoči treninga i kroz šalu poručio kako će sutra za Dinamo navijati čak i njegova obitelj. Svaki šali pola istine, tako je, vjerujem da puno ljudi dolazi iz Zagreba i puno prijatelja i čak članova obitelji, ali mislim da sam sutra ja u drugom planu, pošto svi oni su Dinamovci otkad znaju za sebe, tako da mislim da bi oni bili sretni, možda i da zabijem gol, ali da ne pobijedim sutra. Svjesni smo da mogu napadati sa svih strana, isto tako ovise u kojem sustavu igraju, s koje strane će više napadat, kako će nas napadat, tako da mislim da smo se dobro pripremili, spremni smo za sve opcije koje oni imaju, isto tako pripremamo neke stvari s naše strane. Prema tome, eto, veselim se, mislim da će biti stvarno jedna nogometna predstava u Bratislavi. Ljudi u Bratislavi kada vide da se susrećemo sa Cityjem, Bayernom, Atletikom, Milanom i svim ostalim velikim momčadima, naravno da misle da ćemo najlakše do bola protiv Dinama, ali mi koji poznajemo Dinamo i njihovu kvalitetu svjesni smo da je to daleko od istine, da je Dinamo kvalitetna ekipa sa iskustvom natjecanja dugi niz godina u Europi. Prema tome mislim da će biti sve samo nelagano.